Najnoviji razvoj situacije na takozvanoj balkanskoj izbjegličkoj ruti uslovio je da se u ovom trenutku u tri prihvatno-tranzitna centra na području šiitske opštine nalaze preko 1300 izbjeglica. Prihvatni centar na Principovcu, čiji je kapacitet 250 lica, je maksimalno popunjen i u njemu se u ovom trenutku nalazi najveći broj migranata koji su pre nekoliko dana vraćeni sa graničnog prelaza Batrovci-Bajakovo. Možemo reći da je prisutan veći broj tražioca azila na kretanju na ruti od Preševa ka Šidu, odnosno u samome Šidu. Na privremenom prihvatnom centru u Šidu i u Adaševcima i u Principovcu trenutno je prisutno više od 1000 tražilaca azila i s obzirom da očekujemo i nastavak njihovog putovanja, oni su ovdje privremeno smješteni i pružamo im neophodnu humanitarnu pomoć u saradnji sa institucijama Republike Srbije. U preostala dva prihvatna tranzitna centra na motohotelu Adaševci i u Šidu u ovom trenutku nalazi se preko 1000 izbjeglica. Znatno veći broj izbjeglica i migranata u prihvatnim centrima u odnosu na prethodni period uslovio je i dodatno angažovanje rad svih službi i organa koji im pružaju pomoć kako u hrani i odeći, tako i u lekovima i drugim neophodnim stvarima. Sve je pod kontrolom, mi smo već ušli u šesti mjesec pružajući zdravstvene usluge na ovom terenu. Ja sam određen od strane Ministarstva zdravlja za glavnog koordinatora svih humanitarnih organizacija koje djeluju na ovom području i mogu da kažem, obzirom da je kroz opštinu Šid do sada prošlo negde oko 610.000 migranata, da smo do sada pružili negde oko 55.000 zdravstvenih usluga. Uglavnom su to, da kažem, lakše zdravstvene usluge. U globalu najčešće respiratorne i gastrointestinalne tegobe. Bilo je nešto teže slučajeva koje mi odrađujemo zajedno u saradnji sa opštom bolnicom u Sremskoj Mitrovici. Inače, u posljednjih nekoliko dana prestali su se obraćati vozovi na liniji Šid Slavonski Brod, tako da se prevoz izbjeglice u ovom trenutku vrši autobusima. U toku prošle noći preko graničnog prelaza Batrovci-Bajakovo otišlo je nešto preko 500 izbjeglica u pravcu Hrvatske i drugih zemalja Europske unije. Kakav će biti dalji rasplet situacije oko izbjegličke krize, teško je u ovom trenutku predvidjeti. U svakom slučaju, posljednja dešavanja nagoveštavaju da je sveobuhvatno i dugoročno rješenje ove krize još uvijek daleko.